U medicini rada u ambulanti Tigar otvorena je nova apoteka. Pacijentima koji se ovde leče olakšana je nabavka lekova. Grad Pirot i ustanove primarne zdravstvene zaštite nastavljaju proces jačanja zdravstveno-socijalne politike, jačajući svoje kapacitete kroz širenje mreže zdravstvenih ustanova, a takođe i kroz jačanje, odnosno povećavanje dostupnosti zdravstvenih usluga lokalnom stanovništvu. Do sada vi sami znate pacijenti koji gravitiraju prema ove ambulanti, a to je nemali broj, između 7 i 10 hiljada, ne računam tu samo na radno angažovane ljude u fabrici Tigar AD, Tigar Tires i radnicima iz slobodne zone, tu je jedno veliko gradsko naselje koje gravitira prema ove ambulanti. Vi znate, do sada praktično oni su morali posle svojih pregleda ovde kod izabranog lekara da idu do grada da bi podigli svoju terapiju. Ovo je nešto što je u praksi se pokazalo kao jako dobro, a svakako sve u cilju bolje, kvalitetnije i dostupnije zdravstvene zaštite. Prostorije Domu zdravlja i apotekarskoj ustanovi besplatno je ustupio Tigar AD. I sa zadovoljstvom mogu da kažem da je ova apoteka zaista plod jedne divne i uspešne saradnje grada kao našeg osnivača, Doma zdravlja sa kojima tradicionalno imamo jednu lepu saradnju i Tigra AD koji je zaista pokazao visoku društvenu odgovornost ustupajući nam ove prostorije. Možemo da budemo zadovoljni inicijativom koju je pokrenula opština i apoteka da se u okviru medicine rada medicinskog centra ovde u ambulanti otvori i apoteka, što bi praktično naše pacijente približilo i apoteci i lekaru da na jednom mestu dobiju kompletnu uslugu. Tigar je izašao u susret oko odobrenja objekata, imamo tu saradnju niz godina, tako da i dalje nastavljamo sa tim. Ovo je osma apoteka apotekarske ustanove u Pirotu.